Prava pacijenata u zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini su uređena entitetskim zakonima. Tako je Zakon o zdravstvenoj zaštiti Republike Srpske usvojen 2009. dok je Zakon o pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata u Federaciji Bosne i Hercegovine usvojen 2010. godine. Ovim zakonom određuju se prava, obaveze i odgovornosti pacijenata prilikom korištenja zdravstvene zaštite. Iako su zakoni usvojeni prije više od 6 godina, pitali smo građane Bosne i Hercegovine koliko znaju o svojim pravima u zdravstvenim ustanovama. Da li znate da postoji zakon o pravima pacijenata? Ne znam da ima zakon, nisam čuo za to. Tek sam sad upoznat sa tim. Čuo sam da ima neka prava, sad kad nisam upoznat, ne znam tačno. Najvjerovatnije da postoji zakon, da lično ne znam, tačno, dok ne bi nekoga upitao ko zna o tome. Pa znam nešto, a ne znam detalje o tom zakonu. Jel znate koja su to prava? Ne znam detalje. A da li ste nekad u nekoj zdravstvenoj instituciji iskoristili svoje pravo? Ne, nisam. Da, jeste, čuo sam, upoznat sam s tim. I mislim da naši ljudi premalo koriste ta svoja prava, a pogotovo pravo na prigovor. Pa ja mislim da postoji, pa treba da postoji. Pa pravo pacijenata mora biti da imaju hitnu medicinsku skrb, da imaju pravo na, pa čak i na izbor liječnika, ako je nešto ozbiljnije, da imaju pravo na drugo mišljenje. Znam da imaju ta prava, ali nisu mi ugrožavana pa da se nešto raspituje posebno. Tako. Kako ističe dr. Bakir Nakaš, koji je učestvovao u izradi zakona o pravima pacijenata, cilj je da se pacijentima omogući jednaka, kontinuirana i kvalitetna zdravstvena zaštita koja se zasniva na partnerskom odnosu pacijenata i zdravstvene ustanove. Ono što se najviše pacijenti žele jeste mogućnost komuniciranja, mogućnost da pitaju. Žele se i na mogućnost drugog mišljenja, jer je nerijetko sujeta kod zdravstvenih profesionalaca toliko razvijena da ukoliko i upitate da odete kod drugog ljekara, onda se sebi zatvorili vrata. Postoji jedno osnovno pravo na zdravstvenu zaštitu koju mi finansiramo. To su sredstva pacijenata. To su sredstva koja se izdvajaju od ličnih dohodaka, to su sredstva koja se uplaćuju i to su sredstva o kojima bi trebali pacijenti da vode računa i da se oni pitaju kako će se razvijati zdravstvena zaštita. Više imati humanijeg odnosa i objasniti pacijentu sve ono što ga slijedi. Znači, informisanje, moramo mu dati informaciju o njegovoj bolesti, moramo dati odgovore na njegova pitanja, moramo mu primaći zdravstvenu zaštitu da on zna koja su ta njegova prava, šta on može da očekuje. U bolnici Kasindo u Republici Srpskoj smatraju da pacijenti nisu dovoljno upoznati sa svojim pravima, te da najviše imaju primjedbi na čekanje prilikom pregleda. Mislim da ne znaju tačno koja su njihova prava što se tiče liječenja uopšte i gdje mogu sve da se liječe. Ne znam ni koliko ga svi znamo, i pacijenti i ljekari uopšte o tom zakonu i o svim tim stavkama. Ono što bih ja primijetila, na što se pacijenti najviše žale, to je na to čekanje, što na preglede specijalističke, subspecijalističke, što na neke dijagnostičke discipline, kao što su CT, magnet i tako dalje. Mislim da je drugi problem neki nedostatak u komunikaciji, u adekvatnoj komunikaciji između pacijenata i zdravstvenog osoblja. U nastavku ćemo se upoznati sa osnovnim pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata koja su regulisana zakonima u Bosni i Hercegovini. Svi građani imaju pravo na dostupnost zdravstvene zaštite, obaviještenosti i učešće u postupku liječenja, samoodlučivanje i slobodan izbor medicinskog tretmana na osnovu odgovarajućih informacija, povjerljivost informacija, privatnost i tajnost podataka, pravo na zaštitu ličnog dostojanstva. Zabranjuje se svaki vid diskriminacije na osnovu rase, boje kože, pola, polne orijentacije, genetskog nasljeđa, jezika, religije, političkih i drugih uvjerenja, nacionalnog i socijalnog porijekla.
Svi korisnici zdravstvenih usluga imaju pravo i na sprečavanje i olakšavanje patnji i bola, na preventivne mjere informisanja o očuvanju zdravlja, uvid u medicinsku dokumentaciju, pravo na poštovanje pacijentovog vremena. Pacijent se može staviti na listu čekanja za određene vrste zdravstvenih usluga samo iz razumnih razloga i na razumno vrijeme. Pravo na ishranu u skladu sa svjetonazorom, na održavanje ličnih kontakata. Ako pacijent ne poznaje službeni jezik, ima pravo na prevodioca ili tumača. Ukoliko pacijenti smatraju da su im uskraćena prava koja su regulisana i garantovana zakonom, mogu reagovati tako što će se pozvati na pravo na prigovor kao i pravo na naknadu štete. Više o pravima pacijenata možete saznati na zvaničnim web stranicama Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, kao i na internet stranici Udruženja za razvoj društva KAP, gdje su dostupne brošure i letci o pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata.